Dobar dan, pratite centralni dnevnik, ovo su najvažnije vijesti. Mandatar Dritan Abazović predstavio koncept manjinske vlade. Kaže da je sada sve na parlamentu. Očekuje podršku 46 poslanika, a ne bi se bunio ni da na pozicijama po dubini bude kadar DPS-a. Ja ne vidim problem u tome. Ako neko želi da šikaniramo mi jedan dio stanovništva, ja za to nisam. Predsjedavajući Skupštine Strahinja Bulajić podnio ostavku objašnjavajući da nije uspio da sačuva izbornu volju. Upućena inicijativa za zakazivanje sjednice na Cetinju. O manjinskoj vladi za Novu M govori izvršna direktorica Centra za građansko obrazovanje Daliborka Uljarević. Vesna Medenica nakon saslušanja u Višem sudu vraćena u klinički centar. Čeka se odluka sutkinje Suzane Mugoše o prijedlogu tužilaštva da joj odredi pritvor do 30 dana. Njen branilac otkrio i gdje joj je sin Miloš Medenica. Koliko sam dobio informaciju, on je u Beogradu u određenoj ustanovi medicinskoj zbog određenih problema sa bolestima zavisnosti. To je glavni razlog. Nakon što je juče iseljen na ulicu iz barake u Nikšiću, 70-godišnji Vaso Terić od sinoć ponovo u njoj. Podnio kontratužbu i sada sa ostatkom stanara ovih trošnih objekata čeka odluku nadležnih. Punih 70 godina. I to mi je čestitka jučer i prekjučer bila da bude od 70 godina obačena smetlišta. Oblačno sa slabim padavinama do 19 stepeni. Po svemu sudeći, Crna Gora će 28. aprila dobiti novu, dugo čekanu i dogovaranu 43. vladu. Mandatar Dritan Abazović poručio je da je sada sve na parlamentu, te da je sjednicu realno očekivati nakon praznika. Siguran je u podršku 46 poslanika, a ne vidi ništa sporno ni u tome da na takozvanim pozicijama po dubini budu pripadnici DPS-a. U međuvremenu, ostavku na mjesto predsjedavajućeg Skupštine, ali na poslaničku funkciju, podnio je Strahinja Bulajić. Abazović je saopštio i da će nova vlada počivati na dva stuba, ekonomskom razvoju i vladavini prava. Potvrdio je da će imati 20 ministara, ali 18 resora i 4 potpredsjednika. Najavio je izbor novog šefa Agencije za nacionalnu bezbjednost. Detaljniji u prilogu Ivane Popović. Nakon dva mjeseca razgovora, dijaloga sa različitim političkim subjektima, u početku sa skoro svim političkim subjektima, a kasnije samo sa onima koji su pristali da budu dio 43. vlade, mislim da smo došli do rješenja. Ideja je da Crnu Goru odblokiramo. Ideja je da umjesto političkog haosa i nepredvidivosti izaberemo da ova zemlja dobije funkcionalne institucije. 43. vlada počivaće na dva stuba, vladavini prava i ekonomskom razvoju, saopštio mandatar Dritan Abazović. O tome je obavještena Skupština i zatraženo je zakazivanje sjednice za 28. april u 12 sati na Cetinju. Vlada će, navodi Abazović, imati 18 ministarstava, a 20 ministara, odnosno dva ministra bez portfelja, kao i 4 potpredsjednika. Mandatar, međutim, nije želio pojedinačno o kadrovskim rješenjima, dok se, kako kaže, ne zakaže sjednica. Kada je riječ o tome kako smo došli do povećanja broja ministarstava, moj je utisak da su neka ministarstva u ovoj postojećoj 42. vladi bila preglomazna, da je bilo neophodno da se podijele, da nismo trebali da idemo u neko pretjerivanje. Mislim da još neka ministarstva koja su sada, da ima prostora da se razmisli da se podijele, ali da ne bi imali jedan preglomazan aparat, odlučili smo se u cilju funkcionalnosti da ovako postavimo stvari. No da bi se vlada izglasala, potrebno je zakazati sjednicu Skupštine. Potpredsjednik parlamenta Strahinja Bulajić podnio je jutros ostavku na tu, ali i poslaničku funkciju, a njega bi prema zakonu o poslanicima i odbornicima na tom mjestu mogao da zamijeni premijer u tehničkom mandatu Zdravko Krivokapić. Ostaću dosljedan. Do sada više puta saopštenom stavu i neću uvažiti zahtjev koji bi se odnosio na zakazivanje sjednice Skupštine, ali ni kolegijuma predsjednika. Imajući sve ovo u vidu, odlučio sam. Prvo, saglasno članu 23 poslovnika o radu Skupštine, a zbog činjenice da nijesam uspio da odbranim izbornu narodnu volju i sve ono što definiše član 2 Ustava, podnosim ostavku na mjesto potpredsjednika Skupštine Crne Gore 27. saziva. Drugo,
saglasno članu 61 poslovnika o radu Skupštine i članu 87.1 Ustava, zbog ličnih razloga, podnosim ostavku na mjesto poslanika 27. saziva i vraćam poslanički mandat Novoj srpskoj demokratiji, odnosno koaliciji Demokratski front. Mandatar Abazović komentarisao je ovu odluku Bulajića te poručio da ne sumnja da će uskoro biti zakazana sjednica parlamenta. Ja ostajem pri svom stavu da se radi o jednom časnom i poštenom čovjeku. Mislim da je njegov čin današnji to pokazao. Da li će sjednicu zakazati gospođa Bošnjak ili gospodin Ibrahimović, znate kako. Gospodin Bulajić je svoj legitimitet crpio od toga što ga je prethodni predsjednik Skupštine odredio da obavlja dužnosti. Toga više nema. To je prva stvar. Naravno, opet se ide na veći klub, nije mi ni to sporno, ali Skupštinu Crne Gore čine poslanici. I ako neko misli da svojom samovoljom, bilo ko, o bilo kome da se radi, da treba da je drži zaključenu zbog toga što misli da politički, za njegovu političku opciju nije dobro da Skupština radi, ja mislim da je to vrlo pogrešno i bio bih jako negativno iznenađen da bilo ko od dva potpredsjednika ne sada u ovoj situaciji ne zakaže Skupštinu. Međutim, potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak ističe da sjednicu može zakazati jedino Bulajić, jer on predsjedava parlamentom dok mu se ne konstatuje ostavka. Osim toga, ko će sazvati sjednicu Skupštine, ostaje nejasno i koja bi većina bila potrebna za donošenje odluka u 43. vladi. Dok SDP tvrdi da će za to biti neophodna kvalifikovana većina iz SNP-a i od mandatara različite poruke. Odlučivaće se većinom ministara u sastavu vlade Crne Gore. Razlog moje takve izjave je bila ona tvrdnja i zapravo bilo je tako da je SD u tom sporazumu o radu manjinske vlade insistirao da se odluke donese dvotrećinskom većinom. I sada, da li je to kvalifikovana ili prosta većina, ali bitno je da će se odlučivati većinom. Ako bude 18, onda je 10, jeli, ta većina. Ja želim da vlada Crne Gore jednoglasno donosi najvažnije odluke. I nikakav problem nije da neko pitanje koje je možda od većeg senzibiliteta tretiramo i po 10 puta ako treba u smislu dijaloga da bi na kraju imali zajedničko rješenje. Nemam ambiciju da se preglasavam na vladi. Znam što znači preglasavanje na vladi. Vidio sam to i u 42. vladi. Abazović je ponovio da su prioriteti vlade dogovor oko nosilaca pravosudnih funkcija, usklađivanje regulative u pravosuđu sa regulativom Evropske unije, zakon o preispitivanju porijekla imovine koji je spreman i čeka zeleno svjetlo Evropske unije, izborna reforma. Novinare je zanimalo da li će Demokratska partija socijalista dobiti takozvana mjesta po dubini s obzirom na to da ih neće biti u vladi. Ne vidim razlog da se javna administracija zatvori za bilo kojeg čovjeka koji može da da neki doprinos. I pokušat ćemo u svemu tome da nađemo neki balans. Ja ne vidim problem u tome. Ako neko želi da šikaniramo mi jedan dio stanovništva, ja za to nisam. I spreman sam i to i taj teret da nosim. Abazović je istakao i da imaju nekoliko kandidata za šefa Agencije za nacionalnu bezbjednost, ali će, kako navodi premijer, donijeti odluku. Lider demokrata Aleksa Bečić saopštio je da je model 49 poslanika propao, a da je sve navodno rađeno zbog deblokade pravosuđa i evropskog puta, u stvari isključivo zbog povratka DPS-a. Komentarišući današnje obraćanje Abazovića, Bečić je na Twitteru napisao da je farsa konačno razobličena. Umjesto evropskog puta dobili smo puteve funkcija, fotelja i podjela. Najveći broj fotelja u novijoj istoriji crnogorskih vlada. Više ministara nego poslanika i partija koje treba da čine vladu. Napisao je on i dodao da program vlade ne postoji i da ga niko više ne pominje. Bečić je zaključio i da će im narod uskoro sve vratiti na izborima. O formiranju manjinske vlade u nastavku ćemo sa izvršnom direktoricom Centra za građansko obrazovanje Daliborkom Uljarević. Gospođo Uljarević, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, čini se da sada zaista jesmo na korak od formiranja manjinske vlade nakon skoro i dva mjeseca. Mandatar je danas kazao da smo spremni za tu 43. vladu. U toku je proces zakazivanja sjednice na Cetinju. Ona će imati 20 ministara, od toga dva bez portfelja, što je u odnosu na sadašnjih 12 znatno više. On kaže pak da to nije preglomazno. Šta vi mislite? Da li će nas to u svakom smislu više koštati?
Mislim da je prije svega dobro da završavamo ovu dosta agoničnu priču o formiranju nove vlade. Crnoj Gori treba vlada koja ima dovoljnu parlamentarnu većinu da sprovede određene odluke koje se odnose i na deblokadu pravosudnih institucija, ali i na neke druge, ja bih rekla, egzistencijalne stvari i pitanja poput onih koje već čekaju u parlamentu prilično vremena. Vlada jeste glomazna po mom sudu, nije naravno najglomazniji, imali smo mi i ranije priliku da vidimo vladu koja ima 21 člana, 20 ministarstava plus sam premijer, to čini 21 člana kabineta i ona će definitivno imati zbog toga mnogo problema. Počeš od činjenice da vi ulazite u jednu priču rasformiranja i formiranja novih ministarstava u vrlo ograničenom vremenskom roku i to je jedan nepotreban administrativni teret koji je ova vlada sebi nametnula, do toga da će to naravno sve nas da košta. Ali na drugoj strani košta nas i ovo što mi trenutno nemamo efektivnu vladu, nemamo vladu koja ima legitimitet. Mnogo je priče bilo oko toga kakva će biti uloga DPS-a. Doskorašnji partneri URE su ih optuživali da je to zapravo povratak DPS-a na vlast, pa čak i njihov lider Milo Đukanović evo juče je rekao da je formiranje manjinske vlade zapravo vraćanje DPS-a na neke državno-političke pozicije. Kako to komentariš, da je li ovo zapravo vraćanje DPS-a na mala vrata i davanje njima za uzvrat nečega zbog toga što će podržati manjinsku vladu? Zavisi što podrazumijevate pod vraćanjem DPS-a na mala vrata. Evo, mandatar je danas kazao da nema ništa protiv toga da oni budu na nekim pozicijama po dubini. Pa ja mislim da je prije svega važno naglasiti da smo mi izašli iz perioda monopola bilo koje partije, uključujući DPS. I DPS će bez sumnje nikada neće vratiti u tu poziciju. Da li je on ostao još uvijek veliki ili relevantan akter? Jeste. I to najprije zahvaljujući neučinkovitosti vlade Zdravka Krivokapića, ali i onome što je bilo jedno disfunkcionalno djelovanje ove sada već, mogli bi reći, bivše parlamentarne većine. I u poziciji, naravno, da u tom kapacitetu učestvuje u onome što je formiranje ili sutra rasformiranje vlasti. Oni neće biti članovi vlade, to smo čuli i kroz prvobitnu najavu predstavljanje tog programa URE, odnosno projekta više, ali je vrlo očekivano i logično će dobiti neke druge pozicije da i time će se na kraju kraja premostiti ovaj period vanrednih parlamentarnih izbora. Ne bi bilo logično da partije koje daju podršku određenoj vladi ostanu potpuno izopštene iz procesa donošenja odluka, iz procesa sprovođenja tih odluka. Da li vlada ovakva koju podržava DPS može ostvariti te neke krucijalne ciljeve koje su makar naveli kao krucijalne i u svoj neke ključne zakone u parlamentu kao što je zakon o porijeklu imovine i u ostalom može li ona i pripremiti te izbore koji nas izvjesno očekuju ako ona bude i oročena kao što je najavljeno na nekih godinu? Znate što, pitanje je šta su tu krucijalne odluke, koji su to krucijalni zakoni. Ja mislim da ova vlada može imati onu većinu, iako se u ovom trenutku govori o 46, ali ja vjerujem da to može doći do 49, koja može uticati na, kao što smo rekli, deblokadu pravosudnog sistema, da ta većina može da bude dovoljna za mnoge tekuće zakone. Da li će tu biti zakon o ispitivanju porijekla imovine, to ćemo da vidimo iz dva razloga. Prvo, taj zakon je jako dugo na mišljenju kod Evropske komisije. Pitanje je da li to treba da ide kao zaseban zakon ili se može na neki način osnažiti postojeći krivični zakonik. Po mom sudu, mnogo bitnije od postojanja jednog takvog zakona jeste funkcionisanje samih institucija. I mi to vidimo kada bilo koja od tih institucija prodiše, kada imamo neke ljudi od integriteta, kako to izgleda drugačije. Znači, naš zakonodavni okvir sam po sebi nije loš. Problem je bio i ostao u primjeni toga. Tako da će biti mnogo važnije kako će same institucije funkcionisati. Ja se nadam i da ljudi u samim institucijama razumiju da smo ušli u period kada će se vlade dolaziti i odlaziti. I da je važno da se iskristališe ko ima profesionalni pristup, ko ima integritet, ko ima i kredibilitet, da zadrži najviše funkcije, a ko je spreman da trguje na sitno ili na krupno sa partijama ili sa bilo kim drugim, treba da ima u vidu i primjere nekih skorašnjih hapšenja ili onih koje se najavljuju. Mm-hmm.
Na hapšenja i ova aktualna ćemo se vratiti nešto kasnije. Danas je buru u javnosti ponovo izazvala izjava poslanika SMP-a Dragana Ivanovića oko toga, konkretno oko temeljnog ugovora. On je kazao da će se odluka o tome donijeti prostom većinom. Odmah su se kasnije kazao da je pogrešno interpretiran. Odmah su se oglasili iz SDP-a i DPS-a, navodeći da oni to neće prihvatiti i da neće glasati za bilo kakav temeljni ugovor koji je u suprotnosti sa interesima države Crne Gore. Da li nam to govori da se sami konstituenti vlade zaista nisu u potpunosti još dogovorili oko nekih takvih? Osim što se oni očigledno teško, dugo i rekla bih oko nekih važnih pitanja dosta nejasno dogovaraju, dodatni je problem u tome što mi ne znamo što su se oni dogovorili. Mi nemamo uvid u ono što su koalicioni sporazumi i znate, malo je sada čudno sa ove strane kada gledate svi ti akteri su ne tako davno DPS-u zamjerali što ne objavljuje koalicione sporazume sa svojim partnerima, vidimo da to ostaje tajna. Znači, prosto svjedoci smo toga da vam se određene navike mijenjaju onog trenutka kada ste na, kako bi to rekla, na dohvat funkcije ili kada prosto sjednete u određenu fotelju. Ali najvažnije, nezavisno sad od toga kako su se oni dogovorili, da li ćemo mi vidjeti taj sporazum i što u njemu stoji, jeste da ova vlada sve odluke koje su osjetljive u smislu da one imaju potencijal da djeluju mobilišuće, da djeluju u pravcu daljih podjela među građanima i građankama, treba da donesu konsensualno. Znači, to bi bio, po mom sudu, to bi bila jedna od najvećih vrijednosti koje bi ova vlada imala ako bi uspjeli to da urade, a meni se čini da je to i obaveza, tim prije što je jedno od ključnih očekivanja da utiču na smanjenje jedne vrlo opasne polarizacije u crnogorskom društvu. Od njene treba imati prevelika očekivanja, imajući u vidu i kako je to jedna kompleksna struktura, kako je ograničenog trajanja, ali je to jedno minimalno i veoma važno očekivanje koje treba da imamo svi i kojih ona mora biti svjesna. Današnja konferencija za medije mandatara trajala je više od sat. Mi na njoj, osim toga da će glavni stubovi vlade biti ekonomski razvoj i vladavina prava, bukvalno nismo čuli riječi o platama, zapošljavanju, Evropi sad, turizmu, sezoni koja je pred nama. Dakle, ničem onom od čega se živi zapravo. Šta nam to govori? Pa dobro, to su sve pitanja na koje će trebati da odgovore i ljudi koji će voditi te sektore. Nismo čuli ni njihova imena, znači očigledno se još uvijek te poslednje finese sprovode, ali ponavljam, mnogo tih pitanja zaista neće biti na adekvatan način u fokusu ove vlade iz objektivnih razloga. Vjerovatno će negdje biti i subjektivnih razloga. Mi moramo da razumijemo da je, kažem, ova vlada jedan vid premošćavanja. Meni je lično žao što je se ušlo, kažem, u tu vrstu administrativnog prestrukturiranja koje će pojesti još dodatnog vremena kojeg zapravo nema, ali ono što bi bilo dobro da prvom sljedećom prilikom i mandatar i članovi njegovog kabineta vrlo jasno kažu koji su to realno dostižni ciljevi u ovom periodu. Jedna od stvari koja je srušila vladu Zdravka Krivokapića u nekom širem okviru jeste to što nisu na vrijeme snižavali očekivanja, već su ih podizali, a nisu bili u stanju da proizvedu, kada je riječ o rezultatima, ni onaj minimum. To je jedna lekcija koju bi trebala da nauči i ova vlada. Mandatar je danas rekao da nije zadovoljan zastupljenošću žena u budućoj vladi. Šta vi mislite o tome? Pa po onome što je do sada najava, mi smo se vratili jedno 10-12 godina unazad, ako govorimo i o procentualnoj zastupljenosti. Mi smo imali u nekoliko poslednjih vlada taj trend, iako je se on sporo nekako oblikovao, ali postoji trend jačeg uključivanja žena i to na onim pozicijama ministarskim koje nisu nevažne, da tako kažem. Svaka je važna, ali nekako se dugo vremena su određene manje uticajne su se davale ženama. Znači, već smo tu imali jednu tendenciju. Ova vlada to nije smjela sebi dopustiti zato što ona se predstavlja kao proevropska, proreformska i tako dalje. Teško možete doći do tog okvira ako niste inkluzivni i ako tome niste vodili račune. Ja mislim da je to trebalo blagovremeno postaviti kao uslov svim partijama da moraju da vode računa
o ravnomjernoj zastupljenosti oba pola. Na ovaj način se stiče utisak da je ovdje jedan od ključnih fokusa bila partijska raspodjela. Partiju uglavnom vode muškarci i oni su prigrebili sebi onoliko koliko im se moglo u datom trenutku, a niko nije vodio računa ni o tome da budu i ostali dijelovi te partije zastupljeni. Nisam siguran ni koliko ćemo mi imati nekakvu drugu izbalansiranost u vladi, nego smo nekako se ističe kao dio različitosti to što ćemo imati jednu nacionalnu ili etničku različitost. Ja mislim da je to ona različitost koju nije trebalo posebno naglašavati, koja se podrazumijevala, a da su druge prosto zanemarene. Za kraj razgovora da se okrenemo samo kratko ovom dijelu što se tiče vladavine prava. Imali smo hapšenje bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice. Mislite li da je to sada važan potez novog glavnog specijalnog tužioca i da smo konačno u situaciji kada neće biti nedodirljivih u Crnoj Gori? Mislim naravno da je to jako važan potez i to ne samo glavnog specijalnog tužioca, već i uprave policije jer su oni u sadejstvu to uradili. To je upravo ono na što sam negdje ranije ukazala kada imate institucije koje vode neki ljudi koji tome pristupaju na drugačiji profesionalni način, bez bagaža prošlosti, onda imate i određene rezultate. Kada imate više takvih ljudi u više različitih institucija i kada one mogu sinhronizovano da djeluju, imate i ovo o čemu smo svjedočili ovih dana. Taj slučaj je iznimno važan sa dva aspekta. Prvo, sa onoga što jeste borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer vidimo da se bivša predsjednica Vrhovnog suda i neko ko je prosto bio nosilac najviših pravosudnih funkcija, kako u tužilaštvu, tako i u sudstvu, optužuje za teška krivična djela i to počeš od onoga što jeste jedan neprimjereno pokušaj uticaja kroz onu strukturu koja je djelovala, tako i za organizovano kriminalno udruživanje. Vidjet ćemo što će biti u konačnici optužnica. Ali ono što treba da nas zabrine sve kao građane je da je u tim strukturama postojao neko. Mi sad govorimo o jednoj osobi, a vidimo da se najavljuje da je to mnogo šira mreža, koji je bio u komunikaciji ili čiji su članovi porodice i tako dalje komunicirali sa organizovanim kriminalnim grupama. To dovoljno govori stvarno o endemskoj prisutnosti i korupciji organizovanog kriminala i koliko je prijeko potrebno da se taj sistem što brže, što efikasnije reformiše, da se on ozdravi, da bi mi prosto počeli da se kao društvo krećemo u boljem pravcu, jer korupcija sve nas košta, a cijenu toga plaćamo danas kroz razne aspekte. I jedan od oblika obračuna jeste, naravno, se prekidaju te klijentelističke mreže. Gospođo Uljarović, hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović donio je odluku o raspisivanju izbora u Baru, Danilovgradu, Kolašinu i Podgorici za 19. jun. Još ranije, za 5. jun je raspisao izbore u Budvi, Tivtu, Plužinama i Žabljaku, a za 12. jun u Bijelom Polju i Šavniku. Nakon što je saslušana u Višem sudu, bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica vraćena je u klinički centar. Čeka se odluka sutkinje Suzane Mugoše o prijedlogu tužilaštva da je se odredi pritvor do 30 dana zbog mogućeg uticaja na svjedoke. Njen branilac Zdravko Begović kazao je novinarima da je njen sin Miloš Medenica, čija je kriptovana komunikacija o švercu narkotika i cigareta objelodanjena, na liječenju u Beogradu od bolesti zavisnosti. Pored odluke o pritvoru u Medenici, ista se očekuje i za još 5 juče saslušanih. Hapšenje Medenice komentarisao je i mandatar Dritan Abazović, kazavši da je upravo ona primjer onoga što se zove krupna riba. Detaljnije u prilogu Irene Radulović. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica saslušana je danas u Višem sudu. Nakon sat vremena saslušanja još se čeka odluka sutkinje za istragu Suzane Mugoše koja će odlučiti da li će se nekada prva dama pravosuđa braniti sa slobode ili iz puškog zatvora. Zbog toga da se potrudim da pritvora ne dođe, znate, ali u svakom slučaju odluku o tome će donijeti sud. Odbrana je iznijela svoje argumente protiv određivanja pritvora. Naravno, sudija za istragu je taj koji konačno donosi odluku. Ukoliko, naravno, neka od stranaka u postupku bude nezadovoljna, ima pravo da podnese žalbu na takvu jednu odluku, pa ćemo vidjeti. Medenica je danas privedena na saslušanju u prisustvu doktora Sretena Kavarića. Njen branilac, advokat Zdravko Begović, potvrdio je da je Medenica nakon saslušanja vraćena na jedno od odeljenja u kliničkom centru Crne Gore. Iskreno da vam kažem, ja sam bio vrlo neprijatno iznenađen zdravstvenim stanjem moje branice, pogotovo zbog činjenice što je
ona dovedena u viši sud u pratnju ljekara dežurnog interniste Sretena Kavarića u vrlo lošem zdravstvenom stanju. Ljekari su dali svoje mišljenje da je vjerovatno ipak bila procesno sposobna da da izjavu, ali za mene kao medicinskog laika i za sve u sudnici bila je vrlo, vrlo lošeg zdravstvenog stanja, psihički potresena i gotovo na granici da može da iznosi svoj odbran. Begović je kazao i da bi povrijedio obavezu čuvanja tajnosti postupka odgovorom na pitanje da li je Vesna Medenica komunicirala preko kriptovane Sky aplikacije, dodajući da je to pitanje postavljeno i tokom saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu. To je bilo pitanje koje je postavio specijalni tužilac, ali vam ne mogu dati odgovor jer se nalazi u spisima u iskazu i bio bih negde na granici da odajem službenu tajnu, ali ćete vrlo brzo dobiti pravu informaciju o tome. Kako vi komentarišete kripte njenog sina sa Valovićem? Vidite, jednu stvar samo da vam kažem. Kad je neko u problemu sa bolestima zavisnosti, narod ne kaže džabe prodao bi majku da bi uzeo opijat, opojnu drogu ili da bi dobio novac da je kupi. Ana, također, naše pitanje da li će se Miloš pojaviti pred državnim organima, Begović kaže. To je vrlo vjerovatno i mimo toga da njegova majka ne bude, da ne, u odnosu na nju ne bude određen pritvor, on će se vjerovatno javiti nadležnim državnim organima. Miloš Medenica, prema riječima Begovića, se trenutno nalazi u Beogradu. Koliko sam dobio informaciju, on je u Beogradu u određenoj ustanovi medicinskoj zbog određenih problema sa bolestima zavisnosti. To je glavni razlog zbog čega je po mojim saznanjima on tamo u Beogradu. Na saslušanje su danas stigli i ostali članovi juče uhapšene grupe. Podsjećamo, Vesna Medenica preksinoć je nešto više od 3 sata saslušavana u SDT-u. Nakon saslušanja, tužiteljka Nataša Bošković odredila joj zadržavanje do 72 sata. Nedugo nakon njenog saslušanja uhapšeno još nekoliko osumnjičenih da su članovi kriminalne grupe koju je navodno formirao Medenični sin Miloš. Sumnja se da osobe juče lišene slobode pripadaju istoj grupi, a navodno i povezuju brojni nezakoniti poslovi. Od organizovanog kriminala, mita i korupcije do šverca droge i cigareta. Krivičnom prijavom je obuhvaćeno 12 fizičkih lica i jedno pravno lice. Većini njih, juče nakon saslušanja, je određeno zadržavanje do 72 sata, a u tom roku specijalni državni tužioci odlučit će o eventualnom predlogu za određivanje pritvora. Pored Vesne Medenice i njenog sina Miloša, obuhvaćeni su i njeni nekadašnji članovi obezbeđenja, policajci Milorad Medenica i Darko Lalović, optuživani za šverc cigareta Budvanin Petar Milutinović, Vasilije Vanja Petrović, sin vlasnika građevinske kompanije Civna Komerc Danila Petrovića, bivši fudbaler Luka Bakoč, službenica uprave carina Ivana Kovačević, Podgoričani Nikola Rejčević, Marko Vučinić, Marko Giga Popović i Bojan Popović. Kako pouzdano saznajemo, Marko Giga Popović i Bojan Popović priznali su krivična djela koja im se stavljaju na teret, nakon čega je tužiteljka Nataša Bošković odlučila da ih pusti da se brane sa slobode. Marko Giga Popović je izvršni direktor firme Fab Live, a kako saznaje naša televizija, SDT ga tereti za davanje mita Medeničinom sinu Milošu Medenici. Pravno lice obuhvaćeno predmetom je nikšićka firma Kopat Company u vlasništvu jednog od osumnjičenih Bakoča koja je imala skladište u slobodnoj carinskoj zoni Luke Bar, a prema rešenju imali su pravo da skladište akciznu robu, duvan, duvanske proizvode, kafu, alkohol, bezalkoholna pića. Prema saznanjima naše televizije, do osumnjičenih se došlo analizirajući kriptovanu komunikaciju ranije uhapšenog Medeničinog telohranitelja Darka Lalovića i sina Miloša. Hapšenje Vesne Medenice, prema riječima Dritana Abazovića, jedan od razloga zbog kojih su od prošle godine insistirali na promjenama u SDT-u. Vesna Medenica je primjer onoga što se po znacima navoda zove krupna riba. Žao mi je zbog termina, ali to je to. To znači da se radi o nosiocima najvećih državnih funkcija u produženom trajanju koje se dovode u vezu sa organizovanim kriminalom i korupcijom. Nije jedina. I ja sam vrlo afirmativan prema radu novog specijalnog tužioca, prema radu novog državnog tužilaštva. Država će biti tu samo da im pruži podršku u onome što su njene nadležnosti.
Podsjećamo, Vesna Medenica je uhapšena 17. aprila na aerodromu Golubovci, dok je iz Podgorice pokušavala da se ukrca na poslednji let za Beograd te večeri, a jutro nakon hapšanja joj je pozlilo i primljena je u urgentni blok Kliničkog centra Crne Gore. Prema saznanjima Nove M, za njom je bila raspisana potjernica, ali je bila pod pojačanim nadzorom bezbjednostnih službi. SDT Medenicu sumnjiči da je počinila dva krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije i protivzakonit uticaj. Crnogorskoj privredi potrebna je promjena strukture kako bi se stvorili uslovi za smanjenje uvozne zavisnosti i ostvarenje održivog rasta i razvoja. Poruka je sa svečanosti povodom obilježavanja 94 godine postojanja Privredne komore Crne Gore. Privrednici kažu i da je sem nedostataka strategija, glavni problem preplitanje politike sa privredom i njen uticaj na ovaj sektor. Struktura crnogorske ekonomije jako je loša, a situaciju komplikuje i to što smo uvozno zavisni. Poruka je privrednika Đorđa Goranovića. Dodaje i da poljoprivreda i turizam, iako targetirane kao glavne strateške grane razvoja, ne mogu napredovati u nepovoljnom ambijentu. Da bi se određeni sektori razvijali, potrebne su strategije. Nažalost, mi negdje imamo ambijent u našoj državi od izbora do izbora, od vlade do vlade. Od parlamentarnih, lokalnih, predsjedničkih, ovih i onih. Ja smatram da je jedna velika barijera za dinamičan razvoj ekonomije u našoj državi zaglušujuća politička galama. Politika političarima, privreda privrednicima, poručuje privrednik Dragan Bokan. Do promjene u privredi prema njegovom stavu može se preko promjena u državi. Koliko god privreda zaradi novce, koliko god mi napravimo rezultata, mi ako potrošnju ne smanjimo, mi nemamo ni dodatnih investicija, ni održavanja infrastrukture, a kamoli za razvoj. I predsjednica Privredne komore Nina Drakić kaže da je u prvi plan ponovo dospjela nužnost promjene strukture crnogorske privrede. Koja bi stvorila uslove za smanjenje uvozne zavisnosti i ostvarivanje održivog rasta i razvoja. Sve to treba da prati realizacija niza planiranih infrastrukturnih projekata, a što postaje upitno usled poskupljenja energenata i drugih benzinskih roba na globalnom tržištu. Sa događaja je poručeno i da je ruska agresija na Ukrajinu promijenila krvotok međunarodnih odnosa, ali i da ubrzanog puta ka Evropskoj uniji nema. Vrata Evropske unije su po mom sudu otvorena, ali je do nas kada ćemo proći kroz njih i vrlo je sada izvjesno da dugo ih nećemo otvarati. Tema panela bio i Open Balkana. Bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović kaže da ova inicijativa isključuje Evropsku uniju, te da je nošena političkim motivima, a ne ekonomskim interesima. Definitivno smo zemlja koja će imati najmanje interesa od Otvorenog Balkana, zato što mi već sada imamo na našem graničnom prelazu sa Srbijom gotovo 180.000 kamiona godišnje, gdje je prosječno vrijeme čekanja 2 sata i mi već uvozimo pola bruto domaćeg proizvoda. Ja ne znam da li Crnoj Gori treba više roba od toliko. Učesnici poručuju i da je projekcije kretanja domaće ekonomije u ovoj godini nezahvalno davati s obzirom na to da se na Crnu Goru kao malu, otvorenu i uvozno zavisnu ekonomiju negativna kretanja u bližem i daljem okruženju veoma brzo reflektuju. '56. je dan rata u Ukrajini. Novi ultimatum koji je Moskva dala ukrajinskim borcima da se predaju i napuste čeličanu Azovstal je istekao. Dogovoreno je otvaranje koridora za evakuaciju žena, staraca i djece između Mariupolja i Zaporožja. Zvanični Kijev saopštio je da ne zna kada će biti nastavljeni pregovori, dok Moskva ističe da je Rusija predala nacrt dokumenta s preciznim formulacijama i da je lopta sada u rukama Ukrajine. U 14 sati istekao je rok za ultimatum koji je Rusija postavila preostalim ukrajinskim braniocima Mariupolja koji se nalaze u čeličani Azovstalj. Rusi su zatražili da polože oružje, Ukrajinci kažu da se neće predati, ali da je moguće da su braniteljima preostali samo dani ili sati. Mariupolj se drži. Borbe se vode na području fabrike Azovstal i na drugim područjima. Neprijatelju tamo nije lako jer trpe velike gubitke. Gradonačelnik Mariupolja Vadim Bojčenko objavio je da su otvoreni humanitarni koridori između Mariupolja i Zaporožja. Kako je saopšteno, poslato je 90 autobusa kako bi se evakuisalo oko 6.000 žena, djece i starih osoba.
A kada su u pitanju pregovori iz Kijeva saopštili da ne znaju kada će biti nastavljeni dok Moskva ističe da je Rusija predala nacrt dokumenta sa preciznim formulacijama i da je lopta sada u rukama Kijeva. Ukrajinska strana se neprestano udaljava od svojih ranije usaglašenih stavova. Kada je riječ o efikasnosti pregovaračkog procesa, ta nedosljednost ima veoma loše posljedice. Generalni sekretar UN Antonio Guterres pozvao je na četvorodnevno primirje pred pravoslavni Uskrs, koji slavi većina Ukrajinaca i Rusa, kako bi se omogućio bezbjedan prolaz civila iz područja sukoba, kao i dostava humanitarne pomoći za kojom, prema njegovim riječima, ima potrebu više od 12 miliona ljudi. Pozivam Ruse i Ukrajince da ućutkaju oružje i otvore put do sigurnosti za mnoge koje su u neposrednoj opasnosti. Četvorodnevno razdoblje Uskrsa trebalo bi da bude pravi trenutak za ujedinjenje oko spašavanja života i daljnjeg dijaloga za okončanje patnje u Ukrajini. Prema podacima Agencije UN-a za izbjeglice, broj Ukrajinaca koji su pobjegli iz zemlje od početka ruske invazije 24. februara prešao je 5 miliona. Jedna osoba iz Bara od 17 godina preminula je od posljedica infekcije koronavirusom. Oboljelo je još 69 ljudi, a oporavilo se 72. Trenutno je aktivno 557 slučajeva. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Budvi u mjestu Prijevorac stradao je 64-godišnji RP, dok su 4 osobe povrijeđene, saopšteno je iz OKC-a. Saobraćaj je bio u prekidu. Agencija za elektronske medije na današnjoj sjednici jednoglasno je usvojila zaključak da su odlukom vlade o restriktivnim mjerama protiv ruskih medija Russia Today i Sputnik svi pružaoci javnih usluga dužni da iz svoje ponude isključe te programe i njihove sadržaje. Iz agencije poručuju da će preduzeti sve mjere kako bi se obezbijedila primjena ove odluke. To podrazumijeva suspenziju svih dozvola ili odobrenja za emitovanje te aranžmana za prenos i distribuciju sa pomenutim pravnim licima, subjektima ili tijelima putem bilo kojeg sredstva kao što su kabel, satelit, IPTV, internetske usluge, platforme ili aplikacije za razmjenu video sadržaja. Agencija, postupajući po službenoj dužnosti u opsegu poslova i svoje nadležnosti, već početkom aprila isključila iz ponude Russia Today na engleskom jeziku. Naime, radi se o tome da je engleski regulator Ofcom, koji je bio u posjedu licence za reemitovanje tog programa, oduzeo tu licencu ovom kanalu, tako da, pošto se ta licenca odnosila i na prostor naše države, po automatizmu i prestalo pravo emitovanja tog programa na teritoriji Crne Gore. Agencija je sprovela odgovarajuće mjere nadzora nad tom odlukom i mogu da obavijestim i članove savjeta i javnost da operateri poštuju odluku agencije po tom pitanju. Iako stanari Nikšićkog naselja Rastoci tvrde da se nalaze na svojoj zemlji, prijeti im iseljenje iz baraka u koje su utkali svoje živote. Juče je u pratnji policije i sudske izvršiteljke iseljen 70-godišnji Vaso Terić, ali se uz pomoć dobrih ljudi ponovo vratio u baraku. Da neće odustati i da će se braniti, poručuju stanari i pozivaju nadležne da im pomognu u rješavanju problema. U Nikšiću je bila Željka Mirković. Iako je juče iseljen iz baraka nekadašnjeg prvoborca, Vaso Terić kaže da su mu Konstantina Vojnović i Dejan Đukonović sa grupom građana pomogli da uđe u svoj dom. Gorčina od jučerašnjeg događaja nije ga prošla, boli ga nepravda i proganja neizvjesnost. To mi je skratilo život za jedno možda bar 5 godina. Bog nepravde koja je nenešena. Čovjek biti na ulici izbačen bez nekog obezbeđenja da mu neko ponudi nešto bez primanja. To ne mogu da shvatim. U pravnoj jednoj državi bilo, našoj bilo, ne znam kojoj, ovo to niđe ne postoji.
Kao bivši radnik prvoborca uselio se u barake kao i ostalih 10 porodica. Firma je otišla po stečaj, osnovana nova koja je prodala zemljište, a stanari su postali višak. Nova firma Sub Security podnijela je tužbu protiv stanara koji su odgovorili kontratužbom, svi osim Vasa koji nije imao novca da to uradi. 24. aprila, to mi je rođen dan, punim 70 godina. I to mi je čestitka jučer i prekjučer bila da bude 70 godina obačena smetlišta, u nekim pogledima da kažem, to da mogu da shvatim. Novac je juče prikupljen, pa i Vaso ušao u začarani krug neizvjesne sudbine stanara koji su ogorčeni, povrijeđeni i razočarani nakon jučerašnjeg događaja. Da ispitaju ko je mogao da kupi 6.000 kvadrata u srcu Nikšića, u centru grada, na najljepšem dijelu našeg lijepog grada za 190.000 eura. I zašto ta bivša firma Prvoborac nije došla kod ovih 11 ljudi, pa bi se mi svi promučili i digli po 17-18 hiljada eura. Ne mogu da shvatim, evo je mene 60 godina, da može u ovoj državi da neko tako bude izbačan na jedan ne znam kakav način. Živjeti u jednom prostoru 30 godina i doći neko da odjednom kaže da idemo napolje. Ako mi ne bi stali u njegovu odbranu, šta se mi sutra nadamo drugom nego ista sudbina će da zadesi i nas? Provjerili smo i šta nadležni iz opštine Nikšić misle o problemima sugrađana te da li će im pomoći. Kao odgovorna vlast i kao ljudi koji prosto su negdje usmjereni na sve svoje građane, bez obzira na bilo kakvu njihovu pripadnost, ubjeđen sam da će predsjednik Kovačević zajedno sa svojim sekretarima koji su nadležni za rješavanje takvih situacija donijeti adekvatnu odluku koja će biti u pravcu rješenja njihovog statusa. Ovaj 70-godišnjak radi nadničarske poslove i tako preživljava. Pomoć ne traži ni od koga, samo kaže, moli ljude da budu ljudi i da ga puste u miru da proživi ostatak života. 11 porodica u Nikšićkom naselju Rasoci sa neizvjesnošću čeka svoju budućnost. Da li će nadležni imati sluha za njihove probleme, ostaje da vidimo. O sportu ćemo sa Jovanom Mićović. Jovana, aktualan je domaći klupski fudbal. Aktualan je Jelena, 4 ekipe bore se za trofej. Završen je susret u Danilovgradu gdje su u prvom meču polufinala Kupa Crne Gore igrali fudbaleri Iskre i Dečića. Utakmica je završena rezultatom 1-1, a od 18 sati pod Goricom počeo je susret najvećih crnogorskih klubova Budućnosti i Sutjeske. A naše rukometašice otputovale su za Ljubljanu, sutra igraju protiv Slovenije, prvu od dvije utakmice EHF Eurokupa. Prilika za lavice da se revanširaju timu koji predvodi Dragan Adžić, podsjetimo da je na svjetskom prvenstvu Slovenija savladala Crnu Goru. Vođeni tim, to je s posljednjom utakmicom protiv Slovenije gdje smo poraženi sa dosta razlike. Želimo s njih da se spremimo mnogo bolje nego što je bilo u toj utakmici. Prije svega bit ćemo kompletni, što nas raduje i sigurno ćemo odigrati mnogo bolji meč. Znamo da oni nas pripremaju jer prije svega znamo kako Ađa radi taktiku, tako da smo i toga svjesni. Mnogo će nam više trebati nego što mislimo, ali vjerujem da ćemo uspjeti. Evropska avantura košarkaša Budućnosti Voli završena na Pirinejskom poluostrvu. Podgorički tim eliminisan je u osmini finala Evrokupa porazom na gostovanju Andori rezultatom 74-64. Duel obilježio verbalni sukob Justina Kopsa i Varvara. Finalnog takmičenja, zatim slijedi četvrtfinale ABA lige i mečevi protiv FMP-a. Kratko u odjavi odbojka, Budva ubranili učešće teniserima iz Rusije i Bjelorusije zbog ratnog stanja u Ukrajini. Jelena, o sportu to je sve. Hvala Jovana. Mi za kraj još jednom gledamo naslove dana. Mandatar Dritan Abazović predstavio koncept manjinske vlade. Kaže da je sada sve na parlamentu. Očekuje podršku 46 poslanika, a ne bi se bunio ni da na pozicijama po dubini bude kadar DPS-a. Ja ne vidim problem u tome. Ako neko želi da šikaniramo mi jedan dio stanovništva, ja za to nisam. Predsjedavajući Skupštine Strahinja Bulajić podnio ostavku objašnjavajući da nije uspio da sačuva izbornu volju. Upućena inicijativa za zakazivanje sjednice na Cetinju. O manjinskoj vladi za Novu M govori izvršna direktorica Centra za građansko obrazovanje Dalibor Kauljarević.
Vesna Medenica nakon saslušanja u Višem sudu vraćena u klinički centar. Čeka se odluka sutkinje Suzane Mugoše o prijedlogu tužilaštva da joj odredi pritvor do 30 dana. Njen branilac otkrio i gdje joj je sin Miloš Medenica. Koliko sam dobio informaciju, on je u Beogradu u određenoj ustanovi medicinskoj zbog određenih problema sa bolestima zavisnosti. To je glavni razlog. Nakon što je juče iseljen na ulicu iz barake u Nikšiću, 70-godišnji Vaso Terić od sinoć ponovo u njoj. Podnio kontratužbu i sada sa ostatkom stanara ovih trošnih objekata čeka odluku nadležnih. Punih 70 godina. I to mi je čestitka jučer i prekjučer bila da bude od 70 godina obačena smetlišta. Oblačno sa slabim padavinama do 19 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M, slijedi najnoviji meteo izvještaj. Prijatno večer.